Poštovani gledaoci Televizije 5, dragi prijatelji, eselamu alaikum. Dobro nam došli na još jedno druženje sa Kur'anom časnim uz naš serijal U njemu su ajeti jasni. Naravno, prije nekoliko dana, odnosno sedmica, počeli smo našu novu sezonu u kojoj smo, kao što smo i kazali prošli put, počeli sa tefsirom 28. kur'anskog džuza. Gost u ovom serijalu je muftija Tranički dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, eselamu alaikum, dobro nam došli u našu treću emisiju. Alaikum selam, rahmetullahi wabarakatuhu, bolje vas našli, da vam Allah dželešanuhu podari svaki hajr. Amin. Mi smo, evo muftija, u protekle dvije emisije počeli sa tumačenjem tefsirom sure El Mujadele. Pa, evo, četiri ajeta su, da tako kažemo, iza nas. Dosta lijepih i korisnih pouka smo izvukli iz ta prva četiri ajeta i kazali smo između ostalog po čemu je ova sura dobila naziv. Hajde da prije nego što nastavimo, jeli, napravimo kratak osvrt na protekle emisije. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakle, ukratko, sura Al-Mujadele je 58. kuranska sura, ima 22 ajeta. Mujadele znači rasprava. Radi se o raspravi koja se desila između jedne sahabijke, jedne žene, mu'minke, vjernice, koja se našla u jednoj specifičnoj situaciji i došla je do poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga upita šta uraditi, šta učiniti u takvoj situaciji, a radi se o praksi predislamskoj, gdje su Arapi u to vrijeme znali tretirati ženu kada sa njom nisu zadovoljni na jedan poseban način, neugodan način, ružan način i tako dalje. Znali bi joj reći neke grube riječi, između ostalog enti alejja ka dhahri ummi, što znači ti si mi poput leđa moje majke. Znači, ne može joj prići kao svojoj ženi, kao što ne može prići svojoj majci i tako dalje. To je jedan vid ponižavanja žene, kažnjavanja zbog nekih stvari i tako dalje. E, sad u takvoj situaciji kako se ponašati? Prije islama je to bio jedan od načina da se desi razvod braka. Jer ako je tako, znači ona mu više nije žena i tako dalje. Međutim, vidjeli smo iz prethodne emisije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem maksimalno štitio brak. I da je i u ovoj situaciji sa tom ženom koja se zvala Havla bint Salebe, da joj je savjetovao da ona ipak to ne doživi kao razvod braka, nego da to doživi kao svađa, sukob, problemi među supružni i da ona otrpi i da se taj brak sačuva. Ona nije odmah to mogla shvatiti i prihvatiti, pa je desila se ta rasprava. I uglavnom, u kraju, Allah dželešanuhu objavljuje dobar dio ove kuranske sure baš tim povodom. I Allah dželešanuhu govori o tome kako je on čuo taj razgovor, a prisjetimo se da Hazreti Aisha, koja je bila u toj sobi, nije dobro čula taj razgovor. Dakle, to je poenta da Allah dželešanuhu sve čuje, sve zna, sve vidi, da mu ništa ne može umaći i tako dalje. I onda Allah dželešanuhu kroz te ajete koje smo protumačili prošli put žigoše takvu praksu. Osuđuje i kaže da nije u redu i da ne mogu žene ljudima, supružnicima biti njihove majke. Njihove majke su samo one koje su ih rodile i tako dalje. I onda Allah dželešanuhu donosi propise. Rekli smo, dakle, da je ovo jedna od medinskih sura. U prethodnim serijalima smo imali sure, uglavnom mekanske, gdje se nastojalo ojačati iman, vjerovanje u Allaha dželešanuhu, u onaj svijet, polaganje računa i tako dalje. A u medinskim surama već dolaze propisi. Dakle, preseljenjem iz Mekke u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima, sa vjernicima, uspostavlja novu zajednicu. Allah dželešanuhu donosi propise. I onda tako na taj način, dakle, imamo situaciju da se uspostavlja novi sistem, novi red, novi poredak, nova država i tako dalje. I vrlo je bitno kakvi će biti ti međuljudski odnosi. Evo, i ovom surom Allah dželešanuhu tretira nekoliko tih situacija u tim međuljudskim odnosima i kako se ponašati. I evo, iz onoga što smo govorili prethodni puta, vidi se koliko je to važna stvar, koliko je brak važan,
koliko su važni odnosi između supružnika, a onda odnosi u kompletnoj porodici i koliko, pogotovo u današnje vrijeme, trebamo se truditi da nam porodice budu stabilne, da ti brakovi ne pucaju, da djecu odgajamo kako treba i tako dalje. Dakle, Allah Dželešanuhu u onih narednih nekoliko ajeta koje smo protumačili objašnjava kakav je propis ukoliko se ipak desi, dakle sad nakon uspostave novog sistema, ukoliko se desi da neko tako postupi prema svojoj ženi, pa onda shvati da je preletio, hoće da se vrati, kakav je propis. I Allah Dželešanuhu daje velike obaveze, velike zadatke onome ko se tako ponaša. Pa kaže prvo da oslobodi roba. A rekli smo, osloboditi roba nije lako. Naime, košta to, skupo je i tako dalje. Zatim, ako to ne može, onda da 60 dana uzastopce posti. Također smo rekli da je to jako teško, ali time hoće stvar da se uozbilji. I nakon toga, ako ne može ni to čovjek zbog bolesti, zbog starosti i tako dalje, onda da treba da nahrani 60 siromaha. A dalje smo vidjeli, evo i kroz praksu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer islam je realan i kroz ovaj događaj sam, ona, kako smo ga naveli, kad se na kraju ispostavilo da muž od ove sahabijke, od ove Havle, Evsubno Samit, ne može ni to, ne može ni 60 siromaha nahraniti jer je on sam siromašan, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dogovorio sa njom da po korpu hurmi i ona i on dadnu u ime njega i da se to na taj način riješi, a da se brak sačuva. Evo dakle, to je u najkraćem ono što smo protumačili i o čemu smo govorili u prethodne dvije emisije. Za ova četiri ajeta muftija bismo mogli kazati da su evo svojevrsna jeli i cjelina u sklopu ove sure. Šta nam nastavak sure donosi? Pa jeste. Tako je i najbolje kad možemo da jednu cjelinu tematsku tumačimo u jednoj ili u dvije emisije koje snimamo. Nakon toga slijedi logički nastavak. Allah Dželešanuhu je iznio u prva četiri ajeta određene principe, pravila, a onda sada govori o tome kako se treba odnositi prema Allahim Dželešanuhu pravilima i šta čeka onoga ko se ne odnosi prema njegovim pravilima kako treba, to jeste ko odbija njegova pravila, njegove propise i tako dalje. Dakle, u petom ajetu Allah Dželešanuhu kaže Innel ladine yuhadun Allahe wa rasulehu kubitu kema kubitel ladine min qablihim. Zaista će oni koji su neposlušni prema Allahu i njegovom poslaniku biti poniženi i poraženi kao što su poniženi i poraženi oni prije njih. Znači, ovo je jedno jako upozorenje. Nakon što Allah Dželešanuhu liječi jednu anomaliju u društvu, uspostavlja novi sistem i onda sad upozorava sve one koji su u okviru toga sistema, a ne prihvate ta pravila. Jer dakle, to je Allahov Dželešanuhu propis. To je sredina u kojoj se ljudi opredijelili da žive po Allahovim Dželešanuhu propisima. I ako sad neko ne prihvati te propise, onda znači da zaslužuje određenu kaznu, znači da ne poštuje principe i da znači da takav ili se treba popravljati ili da takav nije za takve sredine. I Allah Dželešanuhu dakle govori o tome da oni koji su neposlušni prema Allahu i njegovom poslaniku, konkretno u ovoj situaciji, ali u svim drugim situacijama, jasno. I interesantan ovdje izraz Allah Dželešanuhu koristi yuhadunallahe. Dakle, nije to ono klasično neposlušnost ili griješenje što je ma'asije, recimo asa, ja'asi, ma'asije, nego had, hada, yuhadu, to dolazi od riječi haddun, što je granca. Što znači oni koji prelaze granice koje Allah postavi njegov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a to je opet neposlušnost, to je malo slobodniji prijevod. Ali interesantno kako to Allah Dželešanuhu ovdje precizno izražava. Dakle, gdje Allah odredi granicu, gdje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, odredi granicu, dotle je vjerniku pravo da može ići. Preko toga nema ni milimetra. To je pravi vjernik i to su oni koji će, ako Bog da, zaslužiti Allahu Dželešanuhu sreću i zadovoljstvo. A oni koji se igraju sa Allahovim propisima, koji ne poštuju, koji prelaze te granice, takvi će onda biti posebno tretirani. I Allah Dželešanuhu ovdje kaže dakle, da će oni biti poniženi i da će biti poraženi kao što su poniženi i poraženi oni prije njih. Misli se na prethodne narode. A i u prethodnim serijalima smo imali, dakle, pogotovo je to slučaj u mekanskim surama, da se puno govori o prethodnim narodima koji su živjeli na zemlji, nisu se
htjeli povinovati Allahom Đelešanuhu u propisima i onda ih je Allah Đelešanuhu kažnjavao kao što je Ad, kao što je Semud, kao što je Lutov narod i tako Faraonov narod i tako dalje. Dakle, s jedne strane, to je upozorenje za sve one koji trebaju da se pridržavaju ovih propisa, da se moraju pridržavati. S druge strane, to je upozorenje i prijetnja onima koji ipak ostanu pri tome. A s treće strane, kažu neki mufesiri, ovo je lijepa najava da će pravi put, da će istina ipak pobijediti. Jer kako god je u prošlosti Allah Đelešanuhu kažnjavao one koji nikako nisu htjeli da idu pravim putem, to se može desiti i sada i u buduće i tako dalje. A potvrda toga će biti i kasnije u ovoj suri, ako Bog da. Nakon toga Allah Đelešanuhu kaže: وَقَدْ أَنْزَلْنَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, a mi smo objavili jasne ajete. Ili slobodnije prevedeno, jasne dokaze. Dakle, Allah Đelešanuhu sad ovu rečenicu koristi u ovome petom ajetu da bi kazao da ajeti koji su objavljeni u Kur'anu su jasni. Ko imalo hoće da shvati, ko imalo koristi svoj razum i ko imalo nepristrano pristupa Kur'anu, on će doći do zaključka da je to istina, da je to hak, da je to pravi put i on će to slijediti. Druga je stvar, oni koji unaprijed sa određenim predrasudama prilaze Kur'anu, unaprijed su uvjereni da to nije istina, da to nije pravi put i naravno da ti takvi neće ni moći naći pravi put u Kur'anu. Ali oni koji prilaze Kur'anu, dakle, nepristrano, bez predrasuda, oni će sigurno naći da je Kur'an istina. Plus što se ovo može odnositi i ne samo na kur'anske ajete, nego Allah Đelešanuhu šalje dokaze i u prirodi, i u svemiru. Da, oko nas svugdje. Jeste. Dakle, sve to podrazumijeva i ovaj kur'anski ajet. وَلِلْ كَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ, kaže Allah Đelešanuhu završavajući ovaj ajet. A onima koji niječu istinu, pripada ponižavajuća kazna. Dakle, na više načina Allah Đelešanuhu opisuje tu kaznu. Negdje kaže da je to bolna kazna, a evo negdje kaže da je to ponižavajuća kazna. Jer kazna, recimo, može biti bolna, može biti teška, može biti jaka, ali ne mora biti ponižavajuća. Ali Allah Đelešanuhu na ovaj način toliko žestoko govori o tome šta znači ne slušati Allahova Đelešanuhu naređenja i naređenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ko to ne bude slušao, on će doći u situaciju kada će imati ponižavajuću i bolnu i svaku drugu vrstu kazne. U šestom ajetu Allah Đelešanuhu sad objašnjava kada će ta kazna uslijediti. Mi znamo da Allah Đelešanuhu nekada kažnjava i na ovom svijetu, ali to je u manjem broju slučajeva. U većini to će biti na onom svijetu. I Allah Đelešanuhu šesti ajet nastavlja, dakle, nastavlja se rečenca na peti ajet, pa kaže: يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللَّهُ جَمِيعًا, onoga dana kada ih Allah sve proživi. Ba'at, proživljenje. فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا, i kada ih on obavijesti onome što oni budu radili. Dakle, nakon proživljenja, polaganje računa i tako dalje. أَحْصَاهُ اللَّهُ وَنَسُوهُ, kaže, Allah je to sve zabilježio. Allah to sve ima pohranjeno. وَنَسُوهُ, a oni su to zaboravili. Dakle, to je slučaj sa onima koji ne vode dovoljno računa Allahom Đelešanuhu propisima, pogotovo oni koji ne vjeruju da će doći na onaj svijet i da će polagati račun. I oni zaborave da su uradili neke stvari, ali sve i najmanja sitnica će biti zabilježena i na onom svijetu će biti predočena, i kad im se predoči, onda oni neće moći reći nismo mi to uradili, to je neko izmislio, to je neko slagao, kao što se može na ovome svijetu čovjek pokušavati varati i tako dalje. Wallahu ala kulli shay'in shahid, a Allah je svemu svjedok. Dakle, opet ono što smo govorili prije, da je intencija između ostalog ove sure da se kod vjernika duboko usadi uvjerenje da Allah sve zna, sve vidi, sve čuje, da je svemu svjedok, da mu ništa ne može promaći. I ako čovjek duboko u to vjeruje, onda neće ukrasti, neće slagati, neće prevariti, neće ništa što je loše uraditi. Muftija, predlažem kraću pauzu pa ćemo se, ako Bog da, vratiti tefsiru ove sure i ovoj zanimljivoj temi. Prema tome, poštovani gledaoci, poziv da svakako ostanete i dalje uz naš program. Za nekoliko minuta ponovo smo sa vama.
Evo, nakon kraće pauze, poštovani gledaoci, ponovo smo u našoj emisiji. U njemu su ajeti jasni i nastavljamo dalje sa tefsirom sure El Mujadele. Dakle, 6 ajeta muftija je iza nas, da tako kažemo. Nastavljamo dalje, nekako na tragu posljednjih riječi iza 6. ajeta. Nastavlja se i dalje 7. i 8. ajet, je li tako? Naravno, Allah Đelešanuhu tako lijepo reda kuranske sure i kuranske ajete i da svaka sura ima veze sa onom prethodnom i svaki ajet ima veze sa onim prethodnim. Tako se i u ovom slučaju radi o istoj situaciji, s tim što neki učenjaci na prvi pogled ne mogu to povezati, ali oni koji su bolje i koji dublje uranjaju u kuranski tekst i njegovo značenje, oni to pronalaze i posebna djela o tome pišu. Dakle, u 7. kuranskom ajetu ove sure El Mujadele, Allah Đelešanuhu između ostalo kaže: Elem tara enne Allahe ja'lemu ma fis semavati wa ma fil ard. Zar ne znaš da Allah zna sve što se dešava na nebesima i na zemlji? Dakle, povezujemo sa onim što smo malo prije govorili. Da, ova poruka se nekako muftija proteže tokom cijele ove sure, čini se. Pa jeste. I između ostalog, evo, pripremajući za ovu emisiju, uočio sam da samo na prve dvije stranice Allah Đelešanuhu u 5 kuranskih ajeta, na kraju ajeta, ono što smo rekli da je uvijek karakteristično, Allah govori da je zaista Allah taj koji sve čuje, sve zna, sve vidi, o svemu je obaviješten, svemu je svjedok i tako dalje. Dakle, to je ta odgojna komponenta i odgojni moment u ovoj kuranskoj suri, gdje je zadatak da se kod vjernika probudi jak iman i jaka svijest o tome da Allah apsolutno sve zna, da mu ništa ne može promaći, da čak i naše pomisli, ne samo ono što uradimo, nego ono što pomislimo, Allah Đelešanuhu zna, ništa mu ne možemo sakriti. I ako je tako, onda onaj koji to čvrsto vjeruje, onda nema šanse da on i tajno i javno uradi ono što Allah Đelešanuhu ne voli. Zato je, dakle, vrlo važan taj odgojni element. I evo, Allah Đelešanuhu o tome govori na više mjesta, skoro u svakom kuranskom ajetu. Od 11, dakle, ajeta u 5 se završava na taj način, a u nekima i prije završetka se, evo, opet o tome govori. Dakle, vjernicima treba da bude sasvim jasno da Allah Đelešanuhu zna sve, apsolutno sve što je na nebesima i što je na zemlji. E sad malo samo uzmimo ove savremene podatke iz astronomije, koliko je to prostranstvo kosmos. Prema zadnjim podacima do koje sam uspio doći kroz astronomiju, 17 milijardi svjetlosnih godina. Znači, znamo da svjetlost putuje 300.000 km u sekundi. Znači, koliko treba toj svjetlosti da pređe za minutu, za godinu, za hiljadu, za milion, za milijardu, pa za 17 milijardi svjetlosnih godina. Koliko je tu milijardi sazvježda, milijardi zvijezda, koliko je planeta i tako dalje. To jednostavno ljudski razum ne može pojmiti. Ali i nije ni dužan da to sve pojmi, dužan je samo da prihvati da to sve je Allah Đelešanuhu stvorio, da to njemu apsolutno nije bilo teško stvoriti i da Allah Đelešanuhu zna sve i najmanju sitnicu što se dešava u bilo kojem dijelu svemira, kosmosa, nebesa, zemlje i tako dalje. To je, dakle, jako važna komponenta na koju ova kuranska sura obraća pažnju, plus na to, dakle, daje određene propise. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. U sklopu s tim Allah Đelešanuhu sad dalje govori o jednoj specifičnoj situaciji, a to je ono što se dešavalo i dan danas se zna dešavati među ljudima, a to je da se dvojica, trojica sastanu i sašaptavaju, a tamo treći ili četvrti blizu njih ne može da čuje šta oni govore, ali dok trojica sašaptavaju se u blizini četvrtog, šta to znači? To može da znači da oni nešto govore protiv njega. Svi tako pomislimo. Tako pomislimo, ali tako obično i bude. Evo, tako se dešavalo i u ovoj situaciji. I naime, evo, povod objavljivanja ovih nekoliko kuranskih ajeta jeste upravo to da u medinskom periodu, dakle, periodu uspostavljanja novog sistema vrijednosti, uspostavljanje novih pravila, nove države, novog pravednog društva, sretnog društva, zdravog društva predvođenog poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, bilo je još dosta tih natruha od predislamskog načina života. Između ostalog, zabilježeno je da su Jevreji
naravno ne svi, ali u znatnom broju, i munafici, licemjeri, da su se upravo ovako ponašali. Oni su, kaže, u tim predajama se navodi, u mnogim tefsirima se to detaljno opisuje, oni bi se znali sašaptavati, pogotovo kada bi neki vjernik prolazio pored njih. I sad, znajući kakve intencije inače su imali Jevreji i kakve su imali munafici prema vjernicima, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naravno da su ovi odmah sumnjali da se tu nešto govori loše o poslaniku, o islamu, o tome koji prolazi i tako dalje. I šta se dešava? Oni su to prenosili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onda je poslanik alejhi ve sellem njima govorio i munaficima i Jevrejima da to nije u redu i da se toga prođu, nego da ako imaju šta da govore, ne govore u društvu onoga drugog. A ako trebaju nešto kriti, sakrivati, to znači da nešto to nije u redu i da se toga trebaju proći. I vidjet ćemo kasnije i Kur'an osuđuje tu praksu i navodi da su oni opomenuti, da im je rečeno da to nije u redu, ali su to oni ipak radili. Dakle, to je sredina koja je bila i situacija koja je bila prije više od 1400. godina, ali interesantno i dan danas imamo takve situacije. I zato se trebamo čuvati, trebamo se paziti. Naš dobar prijatelj može se uvrijediti ako recimo nas dvojica nešto šapćemo, a on tu blizu i mi nastavimo da sakrijemo od njega. Dakle, da, mora pomisliti da je o njemu. To je tu, to je tu. Evo recimo nešto modernije, ali na tu temu jeste danas što se zna dešavati. Ako u grupici troje ili četvero, dvoje zna jezik koji ovi drugi ne znaju. I onda se zna dešavati da to dvoje usred razgovora par rečenica razmijene na tom drugom jeziku i onda ovo jedno ili drugo ili dvoje ne čuju, ne razumiju. I odmah pomisli da je to nešto, jer što kriju od njih? Dakle, da ne bi nikakve sumnje bilo, da se ne bi rađale nekakve negativne ideje u ljudskim dušama, to je zabranjeno, to se ne smije raditi. Dakle, Allah Dželešanuhu kaže, kada god trojica se sašaptavaju, illa huwa rabi'uhum, Allah je četvrti. Dakle, ako trojica sjede, pričaju, šapću, misleći da ih niko neće čuti, Allah je četvrti, što znači Allah čuje sve apsolutno. Kao da je on tu sa njima. Wala hamsatin illa huwa sadisuhum, isto tako ako se peterica sašaptavaju, Allah Dželešanuhu je šesti. Dakle, kao da tu je prisutan i da on sve čuje, naravno on sve zna. Wala edna min zalika wala ekthara illa huwa ma'ahum aynama kanu. Kaže, nijeko ih je manji broj, nijeko ih je veći broj. Allah Dželešanuhu je uvijek sa njima i gdje god oni da budu. Evo, dakle, to je kompletno, totalno. Dakle, nema izuzetaka. Nema u smislu da Allah zna sve, ali možda ne zna ono ili možda se tamo negdje može sakriti pa da Allah ne zna. Nema izuzetka. U totalu, kompletno, savršeno. Dakle, Allah Dželešanuhu zna šta čovjek pomisli, zna šta dvojica razgovaraju, šta trojica, četvrica, peterica, veći broj, manji broj i tako dalje. Sve, apsolutno sve Allah Dželešanuhu poznato. I prema tome, ako su te namjere dobre, onda nema razloga da se ljudi sašaptavaju i da kriju od drugih ljudi to što oni govore. A to će kasnije u ajetama još detaljnije biti proučeno i pojašnjeno. Između ostalog, neki se mufesiri bave čak i ovim. Zašto, kaže Allah Dželešanuhu, spominje 3, 4, 5 i 6? I o tome se neki mufesiri bave. Pa jedni kažu to je interesantno, evo poredano je 3, 4, 5, 6. Drugi kažu da obično je sašaptavanje trojica. Obično. A nije u nekom većem broju. Ili evo, peterica, 3 do 5. I zato je Allah Dželešanuhu baš spomenuo ove cifre. Ali manje više za nas je bitno da Allah Dželešanuhu govori da bez obzira da li je manji broj, da li je veći broj, to nije u redu i da se toga treba prolaziti. Thumme yunebbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. A zatim će ih Allah Dželešanuhu obavijestiti o onome što su oni radili na kıyametskom danu, dakle na sudnjem danu. Prvo, dakle, Allah Dželešanuhu govori da je on uvijek sa njima. E sad, i na to ima odgovor. Da ne bi neko razumio pogrešno, pa da ne bi razumio fizički da je Allah Dželešanuhu prisutan kod svih tih ljudi. Ne. Islamski učenjaci su davno konsensus po tome pitanju postigli i kažu on je uz njih svojim znanjem. Znači, nema veze koliko je arš daleko. Nema veze to što se ljudi pokušavaju udaljiti, izdvojiti, tako da. Allah je svojim znanjem
uz ljude i oni ne mogu nikad ništa da sakriju. I dakle, Allah Đelešanuhu će ih obavijestiti na onome svijetu, onome što su oni radili. Naravno, neki će planirati da to sakriju, da kažu nisam ja to radio i tako dalje. Međutim, sve će im biti predočeno tako da nema nikakve dileme da su to oni uradili. Inna Allahe bi kulli shay'in alim. Zaista Allah sve zna. Evo opet, dakle, završava se kuranski ajet sa ovim, zaista Allah sve zna. E sad zamislimo, recimo, kako to djeluje na dušu iskrenog vjernika. Ako svaki drugi ajet, maltene, u ovoj suri završava se sa zaista Allah sve zna, zaista Allah sve čuje, sve vidi, sve može i tako dalje. Dakle, naravno da to jača njegovu svijest o prisutnosti Allaha Đelešanuhu i naravno da jača njegovu vjeru i jača njegovu odlučnost da se on ponaša ispravno, da se pridržava Allaha Đelešanuhu propisa, da se klone onoga što Allaha Đelešanuhu ne voli, što zabranjuje i tako dalje. Pored toga, evo, još jedna interesantna stvar u nekim tefsirima se navodi da u ovoj kuranskoj suri u svakom ajetu spominje se Allah Đelešanuhu najmanje po jedno. Ali u svakom ajetu baš, što se ne može naći u drugim kuranskim surama. Tako, dakle, evo, i ovo je specifičnost ove sure, ali što opet također ide u skladu s onim što smo govorili, da je uloga ove sure i intencija da jača kod vjernika svijest o Allahu Đelešanuhu prisutnosti, o Allahu Đelešanuhu svemoći i da shodno tome onda se i ponaša. Ne samo da zna, nego da se i ponaša. Jer čovjek što je svjesniji Allahovog Đelešanuhu sve znanja, sve moći, sve prisutnosti, samim tim će ispravnije se ponašati, manje će griješiti ili neće nikako griješiti itd. Kao što ste i kazali, evo u našoj prvoj emisiji u novoj sezoni Muftija, dakle, pred nama je zaista jedna prelijepa kuranska sura puna pouka i poruka. Evo vidimo iz emisije u emisiju, iz našeg druženja u druženje da je to zaista tako. Evo unaprijed se, ako Bog da, radujemo našem sljedećem susretu. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju i svakako vidimo se, ako Bog da, za 7 dana u ovom terminu. Esselamu alaikum.